I gde je sad Montparnasse i Montmartre? Gde Modigliani i Toulouse-Lautrec i Cabaret i Moulin Rouge? Bacajte tu golotinju na lomače, viču žene u crnim čadorima. A sinovi, čedni mladići, snažni, noževima krivim, već seku platna iz Luvra. A pokojni Beckett se samozadovoljno smeška. I šta sam vam još onda rekao? Zar sam zalud slikao svoje nakaze, mrmlja Picasso, ali vi niste shvatili na vreme i plaćali ste skupo priču o sopstvenoj smrti. I gde su lanjski snegovi, ceri se neki vion sa vešala. I veje uranijum i titanijum, i živa i azotna kiselina teku slivnicima starih evropskih gradova. Allah, Allah, zapeva mu jezin sa tornja crkve Notre Dame. I car Konstantin XI iz nepoznatog groba se smeje. Setite se, Evropljani, kada ste onda pljačkali po Konstantinopolju i nejač nabijali na mačeve. Eto vam sad 4 konja na crkvi Svetoga Marka. Eto vam sad 4 jahača apokalipse.